Uvaženi gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio-televizije. Pratite vijesti. Demokratska partija socijalista dogovorila je građanski memorandum za Herceg Novi sa 4 bivša odbornika Socijalističke narodne partije. Kako kažu iz novoformirane koalicije, zajednički će nastaviti sa kapitalnim projektima i obezbijediti najbolja kadrovska rešenja u javnim preduzećima i lokalnoj administraciji. Prethodno je Socijalistička narodna partija napustila skupštinsko zasjedanje dok je njen lider poručio da SMP neće nikome pokloniti vlast u Herceg Novom. Bojkotu parlamenta pridružila se i pozitivna Crna Gora. Prema riječima šefa poslaničkog kluba ove partije Mladena Bojanića, i poslanici ove partije u znak podrške kolegama iz SMP-a neće do daljnjeg učestvovati u radu Skupštine. I na svojoj koži smo osjetili sličnu situaciju. To već nije pojedinačan slučaj, već pojava koja narušava parlamentarni život u Crnoj Gori, rekao je Bojanić. Predsjedništvo Socijaldemokratske partije danas bi trebalo da odluči da li će i sa kim formirati vlast u Podgorici. Vrhovni organ te partije danas će raspravljati i da li će ostati na snazi raniji dogovori tokom pregovora Demokratske partije socijalista i SDP-a da se opštinskim odborima tih partija u Pljevljima, Bijelom Polju i Baru prepusti sklapanje koalicionog sporazuma u tim opštinama, što inače zavisi od rezultata pregovora u Podgorici, pišu štampani mediji. Pobjeda saznaje da će članovi predsjedništva imati pred sobom nekoliko ponuda da nastave pregovore sa DPS-om o formiranju vlasti u Podgorici, da ostanu samostalni, odnosno ne uđu ni u kakve koalicione aranžmane, ili da se priklone Demokratskom frontu i opoziciji, što od njih očekuje njihov koalicioni partner pozitivna Crna Gora. Socijaldemokratska partija kasno je shvatila da su građani koji su glasali za koaliciju Evropsko lice Podgorice dali glas njima kao opoziciji i sada traže izlaz iz nastale situacije, ocijenio je profesor Đorđije Blažić. Svaki pokušaj SDP-a da formira vlast u glavnom gradu sa DPS-om bio bi nelegitiman i iznevjerio volju građana, jer je koalicija Evropsko lice Podgorice kao opozicija dobila određeni broj glasova, naveo je Blažić. Pregovori oko formiranja lokalne vlasti u Bijelom Polju između Demokratske partije socijalista, Socijaldemokratske partije i Bošnjačke stranke već su otpočeli i, kako je kazao predsjednik opštinskog odbora DPS-a Abaz Kujović, očekuje se da će narednih dana obje partije dostaviti svoje predloge. Podsjetimo, vlast u Bjelopoljskoj opštini još nije formirana, jer na lokalnim izborima 25. maja niko nije dobio potrebnu većinu. DPS je osvojio 19 mandata, SMP 7, SDP 5, Demokratski front također 5 i Bošnjačka stranka 2 mandata. Za potrebnu većinu DPS-u je potreban 1 mandat. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović upozorio je da postoje indicije da određeni policajci sarađuju sa mafijom ili su počinili krivična djela i stekli protivpravnu imovinsku korist. Protiv svih za koje postoje takve sumnje podići će se istrage. Ako bude dokaza, bit će i krivičnih prijava. Tu više selekcije nema, rekao je Stefanović za Novosti. On je poručio da će u policiji biti smijenjeni svi za koje se bude pokazalo da nisu dostojni povjerenja. Njih niko neće moći da spase na funkciji. Ne treba nam partijska, nego profesionalna policija, dodao je Stefanović i istakao i da policija nije institucija iz koje treba da cure informacije i da nije zadovoljan kad vidi tekstove za koje je potpuno jasno da su stigli iz policije ili iz tužilaštva. Broj poginulih u izraelskim udarima na pojas Gaze premašio je 800, pošto je u najnovijem napadu na grad Kan Yunis poginula najmanje jedna osoba, saopštili su ljekarski izvori. Gotovo 100 Palestinaca poginulo je u četvrtak, pokazuju podaci portparola službe hitne pomoći, nakon čega je bilans stradalih u 18-dnevnoj ofanzivi Izraela na Gazu premašio 800. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore sastaće se večeras sa reprezentacijom Srbije u polufinalnom meču Evropskog prvenstva u Budimpešti. Utakmica je na programu od 20 časova i 30 minuta. Crna Gora i Srbija po 5. put odmjerit će snage na evropskim prvenstvima, a oba tima imaju po 2 pobjede do sada. Selektor vaterpolo reprezentacije Crne Gore Ranko Perović vjeruje da će nijanse odlučivati u polufinalnom duelu protiv Srbije na evropskom prvenstvu. Perović je istakao kako je Srbija u posljednje vrijeme
redovan protivnik u završnici velikih takmičenja te da očekuje neizvjestan i težak meč. Golman vaterpolo reprezentacije Srbije Gojko Pijetlović rekao je da vjeruje da će polufinalni meč Evropskog prvenstva protiv Crne Gore biti odlučen tek u poslednjoj četvrtini. I Nikola Rađen se složio da će predstojeći meč odlučiti nijanse. Odlučit će nijanse, ovakvi mečevi su na nož, odlučuju motivacija i koncentracija, rekao je Rađen. Vrijeme u Crnoj Gori danas u južnim predjelima sunčano, uz slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti i malu mogućnost poslije podne u planinama za ponegdje kratkotrajnu kišu ili grmljavinu. Na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, a od sredine dana mjestimično kiša i pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, najviša dnevna temperatura do 33 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske radiotelevizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.